Spasovdan predstavlja idealnu priliku da se na jednom mjestu okupe sugrađani, prijatelji i svi ljudi sa kojima opština radi i funkcioniše tokom godine, rekao je načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić nakon obreda lomljenja slavskog kolača. Ćosić je istakao da je ova godina investiciona za opštinu Istočno Novo Sarajevo sa projektima koji će biti značajni za 20 i 50 godina. Lokalna zajednica koja je nastala 28. augusta 1992. koja 17. maja 2018. godine izgleda ovako kao što izgleda naša opština, govori u prilog tome da su je mogli samo da stvore ljudi iz Sarajeva, Srbi iz Sarajeva koji su znali šta je grad, kako se pravi grad, kako se kreira grad. I ovo nije doza lokal patriotizma i ni podaštavanja bilo koga drugog, nego je ovo doza koja treba govori u prilog jednoj pozitivnoj konkurenciji. O tome da kažemo da intelektualni kapacitet ovi ljudi, moralni, ljudski kapacitet ovi ljudi je takav da mogu da naprave opštinu, da mogu da naprave grad, da mogu da naprave na kraju republiku. Srbi iz Sarajeva su upravo bili ti ljudi. Danas ih je ovdje veliki broj, ali je isto tako bitno reći da je ovdje veliki broj ljudi koji su došli da nas vide. To što gradimo trg, to što gradimo pozorište, to što gradimo dvoranu, što gradimo ulice, igrališta, uvodimo novu rasvjetu, što gradimo poslovnu zonu, što okupljamo privrednike, što svaki sektor društva pomažemo, je samo dokaz tome da smo udružili kapital. Ja hoću da se zahvalim predsjedniku Republike Srpske, gospodinu Dodiku, predsjednici vlade Željki Cvijanović, koji je dobitnik naše povelje, gospodinu Nešću, koji je dobitnik također povelje opštine Istočno Novo Sarajevo, cijeloj vladi Republike Srpske, gradu Istočno Sarajevo, opštinama Istočnog Sarajeva i Republike Srpske, što sarađuju sa nama, što su naši prijatelji. Skupština opštine Istočno Novo Sarajevo ima stabilnu većinu u svom djelovanju i većina odluka koje su pozitivne za građane Istočnog Novog Sarajeva se donose jednoglasno, pa je tako bilo i za dodjelu priznanja koje smo sinoć dodijelili na Svečanoj akademiji. Sama Svečana akademija je danas krsna slava i broj ljudi koji je prisustvovao i učestvovao u ovim dešavanjima na području opštine Istočno Novo Sarajevo govori o tome koliko lokalna zajednica, odnosno skupštinska većina, ima podršku samim građanima. Povelje kao najveće opštinsko priznanje dodijeljene su predsjednici vlade Republike Srpske Željki Cvijanović i VD direktoru preduzeća Putevi Republike Srpske Nenadu Nešiću. Želim da se zahvalim i načelniku opštine i predsjedniku skupštine i odbornicima koji su me predložili za ovu povelju. Želim da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da pored premijerke Željke Cvijanović budem jedan od sugrađana naše opštine koji je dobio najveće moguće priznanje opštine. I ono za mene predstavlja obavezu da nastavim dalje sa ovim radom, da nastavim dalje da pomažem našu lokalnu sredinu sa pozicije na kojoj se trenutno nalazim. Kao što je i načelnik opštine vama već rekao, mi planiramo da izgradimo 3 kružna toka na području Istočnog Novog Sarajeva. Opština će finansirati projekte i riješiti imovinsko-pravne odnose, a komplet radova finansira javno preduzeće Putevi Republike Srpske. Sredstva su obezbjeđena iz vlastitih sredstava, nisu u pitanju kreditna sredstva, što pokazuje da javno preduzeće funkcioniše bez ikakvih problema. Pored toga, odlučili smo u ovoj godini u planu poslovanja da nastavimo put Jasik Trijangla i na taj način opštinu Istočno Novo Sarajevo povežemo još bolje sa Jahornom, jer vidjeli ste da je prethodna sezona bila dobra. Liturgija je služena u crkvi Svetog velikomučenika Georgija u Miljevićima. Obilježena je i godišnjica formiranja prve sarajevske mehanizovane brigade u služenje parastosa i polaganje cvijeća na vojničkom groblju i u spomen kapeli poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata. Ne smije se zaboraviti ono što je bilo. Jer ako ne budemo tražili ishodište u onome što smo preživjeli, u onome što smo uradili, ono što smo uspješno savladali, ne vjerujem da ćemo u budućnosti imati neke značajne rezultate. Zbog toga su ovakve godišnjice važne. Važne su da podsjete na one koji su stvarali. Važne su da se kaže o onima koje ove generacije ne pamte, a oni su svoje najvrednije što su imali svoj život uložili u temelje ove zemlje, u temelje ove države, da bi mi danas živjeli lijepo. Dobitnici plaketa opštine su i Ministarstvo za izbjegle i raseljena lica Republike Srpske, književnik Dušan Zurovac, judo trener Ljubiša Majdov, Škola za osnovno muzičko obrazovanje Istočno Novo Sarajevo, vatrogasna brigada i Udruženje penzionera Istočno Novo Sarajevo. Svečanosti obilježavanja krsne slave prisustvovali su poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske, sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, predstavnici skupštine grada, načelnici susjednih opština, lokalni privrednici i brojni građani Istočnog Sarajeva.